Bismillahirrahmanirrahim. Evo, ukratko da probamo da pojasnimo vrijednost džamija i vrijednost obavljanja namaza u džamijama. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Džin kaže: "Wa innal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada." Doista su džamije ili mesdžidi to isto, oni pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala, znači to su Allahove kuće u smislu vrijednosti, u smislu bitnosti, ne u smislu da Allah stanuje u tim mesdžidima ili džamijama, nego pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. "Fala tad'u ma'a Allahi ahada," i nemoj nikad nikoga pored Allaha subhanahu wa ta'ala dozivat, znači dozivaš ili moliš se samo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio je svojim ashabima, želeo da ih obavijesti koja su najbolja mjesta kod Allaha subhanahu wa ta'ala, šta su to najvrednija mjesta kod Allaha, pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ahabbul biladi ila Allahi masajidaha wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha." Doista najbolja mjesta kod Allaha subhanahu wa ta'ala su mesdžidi, džamije gdje se obavlja znači namaz, a najružnija ili najlošija djela kod najlošija mjesta kod Allaha subhanahu wa ta'ala jesu pijaci, što znači pijace, mjesta gdje se trguje, mjesta gdje se preprodaje, ne u smislu da je trgovina zabranjena, nego kada dosta se tu dešava varki, prevara i tako dalje. Zato svaki trgovac mora da bude pošten, čestit, da bi Allah subhanahu wa ta'ala i podario veliki, veliki beričet. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El mesdžidu bejtu kulli teqi." Doista je mesdžid kuća svakog bogobojaznog. Subhanallah, brate, pažnju koliko je vrijedno imati, što kažu, svoju kuću posebno na dunjaluku, a to je džamija, gdje će čovjek provesti mnogo više vremena gledajući nego čak i u svojoj kući koju je sam napravio za sebe i napravio za stanovanje. Znači, džamija insanu treba da je mnogo pristupačnija i mjesto gdje će mnogo duže i više boraviti. Također, što se tiče izgradnje džamija, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. spominje također, kaže: "Ko sagradi džamiju radi Allaha subhanahu wa ta'ala," kaže, "od njegovog imetka," znači od svog imetka kojeg ima, "Allah će njemu sagradit dvorac u džennetu." Allah će njemu sagradit dvorac u džennetu. Zamislite, znači, kuću u džennetu da čovjek ima, ili taj veliki dvorac koga čovjek ima zato što je sagradio kuću Allahovu subhanahu wa ta'ala, kuću džamiju na ovome svijetu. Također stoji u predajama da ko sagradi džamiju, pa makar i koliko ptičije gnijezdo, znači insan koji nije u mogućnosti da sagradi džamiju, nego čisto ono što kažu metaforički sagradi džamiju, uzme, napravi nešto za to što voli džamije i sagradi džamiju, kaže, makar i koliko ptičije gnijezdo, Allah subhanahu wa ta'ala će njemu nagraditi ili sagraditi kuću u dženetu. Opet velika, velika nagrada. Također oko održavanja džamija, Allah uzvišeni subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: "Innema ya'muru masajidallahi man amene billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika yakunu min al-muhtadin." Doista se o džamijama, Allahovim džamijama, znači kućama Allahovim, brinu oni koji vjeruju u Allaha, vjeruju u onaj svijet, vjeruju i obavljaju znači namaz, daju zekat i ne boje se nikoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Oni su, ili oni će inshallah biti na pravom putu, oni su oni koji su upućeni onako kako treba. Pazite, što se tiče vrijednosti namaza ili da čovjek ode radi namaza u džamiju, koliko je to bitno. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, doista insan koji nema nijednog insana, nema nijednog muslimana, to sam htio da kažem, nema nijednog insana koji uzme abdest kod svoje kuće pa se lijepo abdesti, misle da nešto ne požuri, da nešto ne preskoči neki dio, i da krene prema džamiji, da krene prema Allahovoj subhanahu wa ta'ala kući, kaže, za svaki korak koji bude učineo imaće po jedno dobro djelo i imaće po jedan grijeh da mu se obriše za taj korak. Pa su pitali Ebu Hurejru: "O Ebu Hurejra, a ko je najbolji od tih ljudi koji to budu tako uradili?" Kaže, najbolji je onaj kojem je kuća najdalja, pa uradi najviše koraka. Također stoji u predajama da onaj čovjek koji porani ujutru ili uveče krene u džamiju, kaže, Allah mu pripremi i ujutru i uveče posebno mjesto na onome svijetu. Također u predajama stoji da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. rekao, nema nijednog muslimana koji uzme abdest lijepo, znači u pravom smislu da se abdesti onako kako treba, kaže, a da neće biti on od Allahovih posetioca, onaj koji je posetio Allaha subhanahu wa ta'ala. A kaže,
ispravno je da onaj koji dođe kod nekog u posjetu, da ga taj neko kod koga je došao, da ga i počasti, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala taj koji će kod Bog inša Allah počastiti insana zbog toga. Također, od hadisa koji spominju kad je u pitanju vrijednost namaza u džematu, jeste da kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, doista namaz u džematu vredniji je kod Allaha subhanahu wa ta'ala za 25 puta. A doista, također u predaji stoji, doista namaz u džematu, znači druga predaja, vredniji je kod Allaha subhanahu wa ta'ala za 27 puta. Tako da insan treba da iskoristi ove stvari i ne treba da bude od onih koji su nemarni kad čuje ezan. Treba da ostavi svoj posao, kao što kaže Aisha radijallahu anha, kad bi Allahov poslanik, znači, bio kod nje kod kuće, pa pitaju kako se to Allahov poslanik ponašao. Kaže, on se ponašao na takav način što pomagao bi po kući, radio bi po kući ono što bi trebao da radi, a nakon toga kad bi čuo ezan, kaže, izašao bi i pravio bi se da nas nikoga ne poznaje. Pazite, kad čuje ezan, znači ostavi sve ono što bi ga odvratilo od ezana i što bi ga odvratilo od namaza. Samim tim i mi treba na takav način da shvatimo da su nam džamije posebna mjesta kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da moramo da ih što više posjećujemo, jer nismo ih džabe pravili.